vi ćete, kad budete razumjeli Kur'an, koliko je to bitno da znaš kad dolazi riječ Allah nešto nabraja, ide akuzativ, akuzativ, jedanput nominativ. Znači više se ne odnosi o više nije vezano. Dva akuzativa su u redu, treći više nije. Nova rečenica, znači. Nova rečenica. Pazite ovo, sad ću vam navesti jedan primjer. Strašno bitan. Na njemu se zasniva akida određenih ljudi. Kaže Allah u 281. ajetu sure Bekare: وَتَّقُوا اللَّهَ وَيُعَلِّمُكُمْ يُعَلِّمُكُمُ اللَّهُ Ajet. وَتَّقُوا اللَّهَ وَيُعَلِّمُكُمُ اللَّهُ Kraj ajeta, najvećeg ajeta u Kur'anu. On je stranica, ajet stranica. Zadnja rečenica dole. Imamo harf wow, koji je tajna ovoga ajeta. Bitno iz gramatike. Bitno iz gramatike u razumijevanju Kur'ana. Harf wow prenosi padež samo onda kad je između njega i dvije riječi nema ništa. Kad je on između dvije riječi, a nema između njega onaj i ovi ostali stvari, nema nikakvi onaj ostali stvari koji ga prekidaju tu vezu. Molim? Vidite ovdje, el mal vol benune, el mal, el benun, vao između njih. Ovdje imamo ajet, kaže Allah, vateku Allahe, vajuallimukumullah. U arabskom jeziku, kad se radi o glagolima, imamo sad glagole, vao došlo među dva glagola. Ovaj glagol ovdje je imperativ. Imperativ. Naredba. Bojte se Allaha, vateku Allahe, bojte se Allaha. Imperativ. Ovaj vao, da radi ovu funkciju dole, po pravima arapskog jezika, glagol koji dođe poslije njega mora nastaviti imati sukun. Što bi znači da ovdje umjesto damme mora biti sukun. Bilo bi ovako, وَتَّقُوا وَيُعَلِّمْكُمُ اللَّهُ. U 31. ajetu sure Ali Imran, kaže Allah poslaniku sallallahu alaihi wasallam da kaže ljudima, kaže, kul, reci Muhammeda ljudima, in kuntum, ako vi tuhibbuna Allah, volite Allah, fattabi'uni, slijedite mene. Slijedite mene. Kaže, dalje kaže, yuhibbukumullahu, sukun naba. Yuhibbukumullahu. Slijedite mene, vas će Allah zavoljeti. I svi mu fesiri kažu, ko bude slijedio poslanika, njega Allah voli. I to je jezički vezano. Jer je sukun došao u drugom glagolu. Ako nema sukuna, nisu vezani, kao što je slučaj ovdje. Prevod ajeta, bojte se Allaha, tačka. I Allah vas podučava. Nastavak ajeta. Čemu vas podučava? Propisima duga. Čita stranica propisa duga. Nema veze s drugim. Određene sekte u islamu kažu, sjedi, oblači se bez veze. Ono, bud srama, bud bijeda, bud ništa, boj se Allaha, tebi će znanje samo dolaziti, nigdje ne mići. Sam sjed tako miskinski. I ti ćeš biti ne samo alim, nego i evlija, da može biti poslanik, ali ne smiju reći. Vežu ovo sa ovim. Čovjek može biti najbogobojazniji, ali može biti po islamu neznalica. Kaže poslanik alejhi selam, kaže, fadlul alimi ala l'abid. Kaže, objašnjava poslanik, kaže, koliko je vrijedan učenjak, a koliko vidi pobožnjak. Pobožnjak, ovaj čovjek, pobožnjak, koji se boji. Kad jedan alim, kaže poslanik, kaže, vrijednost učenjaka nad pobožnjakom je kao vrijednost mene na najmanjim od vas. Znači se jednog muslimana koji je zadnji musliman na nekoj ljestvici muslimana svih dosudnjeg dana. Koliko razlika među njega i poslanika, toliko razlika među učenjaka i pobožnjaka. Nema jedne druge veze. Pobožnjak to je pobožno svojstvo, potrebno svojstvo, poželjno svojstvo, ali ne povećava znanje. I to nam jezik govori. Ali u svakoj kućici onoj, koja se napravi po nekim petljama i ostalim mjestima,
govore da su ove dvije stvari vezane. A to nije tačno. Jezički nije tačno. Jer kao što u suri Ali Imran 31. ajetu, Allah veže dvije stvari i dolazi sukun na kraju da dokaže da su te dvije stvari vezane. I mi kažemo, kogo se boji, kogo se stidi poslanika, ali selam, njega će Allah zavoljeti, njemu njegove grijehe oprostiti. To je zaista vezano. Ali isto kažemo, ko se god boji Allaha, nećemo se znanje povećati. Znanje se povećava kad staviš tvoje koljena ovako pred koljena učenjaka i onda učiš. Tako se povećava znanje. A znanje se ne povećava snovima i onaj željama i onaj, što kaže neki dan, kaže, ovaj kaže, s petlje direktno telefonira, kaže, bez telefona, kaže, s onim u Kipru. To može ucitani filma Tom i Jerry. U stvarnosti ne može. I ovo je vrlo opasno. Hoću da vam ukažem koliko je gramatika bitna. Zašto ja insistiram na gramatici? Zašto govorimo fetha, damma, objekat, ovo, ono? Da shvatiš značenje ajeta, shvatit ćeš pogrešno, razumiješ sve, razumiješ pogrešno. Kao što su oni razumjeli ovdje, i ovaj wow ne garantuje, ne veže te dvije stvari, nego ovdje tačka i počinje ova rečenica. Nisu vezani. Wow, nije vezan. Da je vezan ovo dvoje, ovdje bi bio sukun. Ali nije. Ovdje damma, što znači da nisu vezani. U Kur'anu puno primjera. Naredba, sukun. Naredba, sukun. Sve to dvoje vezano. Nema sukuna, nije vezano. Bojno. Zbog te dame sad jest. Da znamo da je... Jest, to je to. Zbog dame znamo da to nije vezano. To izgleda ovako malo, onaj, da kažemo, onaj, čudno, ali to, toliko je bitna gramatika. Zato ako ne razumiješ gramatiku, džaba ti sve. Razumiješ ti riječ, sve, a ne kontaš. Šta hoće da se kaže? I zbog toga mi, da kažem, insistiramo na razumijevanju gramatike.